أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala i zahvala gospodaru svih svjetova, čije blagodati izbrojati ne možemo. Salavat i selam Allahovom poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, ashabima i svim ljudima koji su na istini do sudnjega dana. Svjedočim da nema drugog Boga osim jednog jedinog i svjedočim da je Muhammed alaihi selam Allahov rob i Allahov poslanik. Allaha molim da ovo svjedočanstvo živimo u svojim srcima i svojim životima. Allaha molim da ovo svjedočanstvo uspijemo prenijeti svojoj djeci i gospodara molim da ovo budu naše zadnje riječi kada budemo sa ovoga svijeta odlazili na svijet koji je bolji i vječan. Amin ya rabbel alamin. U 14. kuranskom džuzu nalaze se dvije sure, sura El-Hijr i sura En-Nahl. Sura El-Hijr zauzima 5,5 stranica, a sura En-Nahl zauzima 14,5 stranica. Što se tiče sure El-Hijr, ona je mekanska sura koja ima 99 ajeta i objavljena je odmah nakon sure Jusuf. Objavljena je našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme kada je islam najviše napadan, kada su muslimani najviše zlostavljani, a posebno ismijavani. I gospodar svih svjetova je objavio ovu suru poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim drugovima ashabima kako bi ih smirio. Ajet koji hoću da podijelim s vama iz ove sure jeste drugi ajet u kojem uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, rubama yaveddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Zažalit će nevjernici što nisu postali muslimani. Islamski učenjaci kada komentarišu ovaj kuranski ajet kažu da se ova situacija kada će zažaliti nevjernici, da se to može odnositi na više situacija. Neki islamski učenjaci su kazali da je to na sudnjem danu kada dođu i vide da je istina ono čemu ih je pozivao Kur'an. Pa vide da je istina ono čemu ih je pozivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada će oni zažaliti i kazati kamo sreće da smo i mi bili muslimani, da smo se odazvali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Drugi učenjaci kažu da se ovo odnosi na situaciju kada u džehennemu ostanu nevjernici i dio muslimana koji nisu imali dovoljno dobrih dijela da odmah uđu u džennet. To jest njihova loša dijela su bila teža od dobrih. Onda će nevjernici njima kazati šta vam je značilo što ste bili muslimani, što ste klanjali, što ste postili, što ste sadaku davali, šta vam je značilo što ste Kur'an učili kad evo vidite i vi ste sad s nama ovdje u vatri. A onda će gospodar svih svjetova, onim koji su njega svjedočili na ovome svijetu, onim koji su bili muslimani, oprostiti i uvesti ih u džennet. Tada će zažaliti nevjernici zato što nisu bili muslimani. I zbog toga budi zahvalan Allahu na blagodati upute. Uči dovu Allahu da uputi one ljude koji su ti bitni u životu. Najvrijednija i najljepša stvar s kojom možemo otići sa ovoga svijeta jeste kelime i šehadet. Ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Svjedočim da nema drugog Boga osim jednog jedinog i svjedočim da je Muhammed alejhi selam Allahov rob i Allahov poslanik. Zbog toga čuvaj kelime i šehadet u srcu svome. Dovi Allahu da on uđe u srca onih ljudi koji su tebi bitni, kako bi sa ovoga svijeta otišao sa najvrijednijim bogatstvom s kojim možeš otići, kako bi tvoj gospodar bio zadovoljan s tobom i kako ne bi bio od onih koji će zažaliti. Druga kuranska sura koja se nalazi u ovom džuzu jeste sura En-Nahl. Sura En-Nahl je također mekanska sura koja ima 128 ajeta i zauzima 14,5 stranica ovog džuza.
Većina komentatora Kur'ana ovu suru naziva sura blagodati, zbog toga što uzvišeni Allah Đelešanuhu u ovoj suri spominje brojne blagodati koje je on podario ljudima. Nabraja brojne blagodati. I nakon što gospodar nabraja blagodati, on kaže Bismillahirrahmanirrahim وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. A ako vi budete brojali Allahove blagodati, vi ih nećete moći pobrojati. Allah uistinu prašta i samilostan je. Sura An-Nahl, 18. ajet. Nakon što uzvišeni Allah Đelešanuhu nas u ovoj suri upozorava da nećemo moći pobrojati njegove blagodati, nakon toga gospodar nas upozorava da blagodati koje nam on daje ne koristimo na način na koji naš gospodar nije zadovoljan. Gospodar ti je dao imetak, gledaj da ga koristiš onako kako je Allah zadovoljan. Gospodar nam je dao blagodat vida. Šta bi mnogi ljudi dali? Dali bi sve što imaju samo da jedno mogu pogledati. Gospodar ti je dao blagodat sluha, blagodat govora, blagodat ruku, blagodat nogu i zato gledaj da ove blagodati koristiš onako kako je Allah zadovoljan. Gledaj da govoriš samo ono što je lijepo. Gledaj da tvoje uši slušaju samo ono što je halal. Da tvoje oči gledaju samo ono što je halal, ono što je dobro. Da tvoje ruke uzimaju samo ono što je dobro, ono što je halal. I da te tvoje noge vode samo prema onome što je dobro, što je halal i s čim je naš gospodar zadovoljan. U ovoj suri također nam gospodar poručuje وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Od Allaha je svaka blagodat koju uživate. Sura An-Nahl, dio 53. ajeta. Sve što uživaš, sve što imaš u svome životu, sve što posjeduješ, sve je to od Allaha, gospodara svih nas. Nemoj da sebe zavaravaš i da misliš i da govoriš ja sam to stekao sa svojih 10 prstiju, pa i drugi ljudi rade isto što i ti, pa se možda i više nego ti trude, ali gospodar im je otvorio manje nego tebi. Zbog toga budi zahvalan Allahu na blagodatima koje ti on daje i nastoj da ih koristiš onako kako je tvoj gospodar zadovoljan. U 64. ajetu ove sure uzvišeni Allah Đelešanuhu govori o blagodati objavi. On kaže Bismillahirrahmanirrahim وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًا وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Mi tebi objavljujemo Kur'an da bi im objasnio ono oko čega se oni razilaze i da vjernicima bude uputa i milost. U 65. ajetu uzvišeni Allah Đelešanuhu govori o blagodatima spuštanja kiše. Kaže gospodar Bismillahirrahmanirrahim Wallahu anzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi zalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Allah vodu s neba spušta i njome život mrtvoj zemlji vraća. To je zaista dokaz za one ljude koje hoće da čuju. Šta je ovdje mudrost da uzvišeni Allah Đelešanuhu jedan ajet za drugim navodi prvo ajet u kojem govori o blagodati spuštanja objave, a zatim o blagodati spuštanja kiše. Šta je mudrost u ovome? Kao što kiša donosi dobro, kad se spušta, to jeste vraća zemlju iz mrtvila njezina, isto tako i Kur'an donosi dobro. I Kur'an oživljava srca naša. Mjesec Ramazana je mjesec objave Kur'ana. Zbog toga učimo Kur'an što više, nastojimo razumjeti Kur'an i nastojimo Kur'an primijeniti u svome životu kako bi ako Bog da oživili svoja srca. I na kraju, zbog čega je ova sura dobila ime En-Nahl, pčele?
jer uzvišeni Allah Đelešanuhu, kako kaže, nadahnuo pčelu i ona radi i ona funkcioniše po Allahovim zakonima. Hoće gospodar meni i tebi da kaže, budi poput pčele, koristi Allahove blagodati onako kako ih pčela koristi, to jeste onako kako je tvoj gospodar zadovoljan. Mnogi islamski učenjaci zapravo povezuju pčelu i dobrog vjernika, to jeste da dobar vjernik treba da bude poput pčeli. Pčela nikad ne slijeće na ono što je nečisto, ne prenosi njegove prljave tragove i neugodne mirise. Isto tako vjernik ne odlazi na mjesta grijeha, harama, tame, ne govori ono što je ružno i vjernik nikada ne prenosi tuđe riječi ili potvore. Zatim, kako pčela, tako i vjernik uvijek gleda da radi, uvijek gleda da doprinosi i pomaže svojoj zajednici. Nikada ne troši vrijeme na nebitne stvari poput analiziranja postupaka drugih ljudi, nego uvijek nastoji da radi na osobnom napredovanju u svakom smislu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, primjer vjernika je kao primjer pčeli. Jede ono što je čisto, dobro, halal, proizvodi ono što je čisto i stane na grančicu, pa niti je slomi, niti je uništi. Gospodaru, sačuvaj nas toga da budemo, da zažalimo što nismo bili muslimani. Gospodaru, počasti nas da sa ovoga svijeta odemo sa najvrijednijom i najljepšom stvari s kojom možemo otići, a to je kelime i šehadet. Gospodaru, molimo te da budemo zahvali tebi na tvojim blagodatima i da ih koristimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodaru, mi te molimo da budemo svjesni tvojih blagodati dok su one kod nas, a sačuvaj nas onog dana kada ćemo biti svjesni te blagodati, samo što ona nije više kod nas. Amin ja rabbel alamin.